Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Visoke dnevne temperature najavljene su za danas, pa je najbolje izbjegavati putovanje u najtoplijem delu dana. Klimu u vozilu najbolje je podesiti tako da temperatura u vozilu bude niža za 5 do 7 stepeni u odnosu na spoljašnju. A treba praviti i češće pauze, na svaka 2 sata uz unos dovoljne količine tečnosti i češće provetravanje vozila. Više vozila na našim autoputevima kao i glavnim putnim pravcima su signal vozačima da budu oprezni u vožnji. Na put krećite isključivo odmorni i ne jurite za izgubljenim vremenom i ne nadoknađujte ga brzom vožnjom jer je tada rizik od kvara na vozilu, ali i saobraćajne nezgode mnogo veći. Na redu su informacije o radovima koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Na petlji Zmaju u pitanju je ulivna traka ka Šidu zbog radova na sanaciji kolovoza. Na krajnjoj desnoj saobraćajnoj traci od 11.30 do 14 saobraćaj se odvija voznom i preticajnom trakom. A također, petlja autokomanda od 8.30 do 11 saobraćaj se odvija isto voznom i preticajnom trakom. Do 6. avgusta radi se na sanaciji klizišta izazvano poplavama na spusnoj traci sa Iriškog venca u smeru ka Sremskoj Kamenici, a saobraćaj se odvija slobodnom trakom. Na putu Ivanjica-Sjenica, mesto Kladnica, saobraćaj se zbog asfalterskih radova obustavlja dvokratno od 9 do 12 i od 13 do 16 časova. Alternativni su državni putevi iz pravca Nove Varoši kao i pravca Novog Pazara. Na putu Sušica Kremna zbog radova vozila se naizmenično propuštaju uz pomoć semafora. Na graničnim prijelazima sa Bugarskom i Severnom Makedonijom, na Gradini i Preševu i danas treba očekivati povremeno duže zadržavanja na izlazu iz zemlje. A prema posljednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na Preševu na izlazu iz zemlje čeka se oko 90 minuta. Na ostalim prijelazima zadržavanja nisu duža od 20 minuta, mada se i na prijelazu Horgoš sa Mađarskom kao i Batrovci sa Hrvatskom očekuju duža zadržavanja tokom dana. Obratite pažnju na prve znake umora, a reagujte odmorom. Vozite umerenom brzinom uz povremenu kontrolu rashladne tečnosti u motoru. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i broj 1987. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.